Lomljenjem slavskog kolača pripadnici stanice javne bezbjednosti Višegrad proslavili su krsnu slavu Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske Svetog Arhangela Mihajla Aranđelovdan. Načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević čestitao je krsnu slavu rukovodstvu i zaposlenima u policijskoj stanici Višegrad i svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, poželjevši im mnogo sreće i uspjeha u obavljanju njihovog posla. Đurević je naveo da je saradnja između opštinske administracije i stanice javne bezbjednosti Višegrad na zavidnom nivou. On je rekao da je u ovoj godini bezbjedonosna situacija bolja u odnosu na prethodne godine, te da se sugrađani mogu bezbjedno osjećati. Đurević je istakao da je opština Višegrad pomogla u opremanju nove zgrade koju je i ustupila na korištenje lokalnoj stanici javne bezbjednosti.